Američki pukovnik otkriva da su ukrajinske jedinice u Artjomovsku trebale da odigraju ključnu ulogu na frontu. Rusija je u Artjomovsku eliminisala obučene rezerve oružanih snaga Ukrajine namenjene udaru na jugu, rekao je pukovnik Douglas McGregor, bivši savjetnik šefa Pentagona na svom YouTube kanalu. Ukrajinci su pokušali da formiraju rezerve za moguću ofanzivu na jugu. Ove jedinice su nastradale u Artjomovsku. Sada Ukrajinci imaju ukupno oko 140 do 150 hiljada borbeno spremnih vojnika, saopštio je pukovnik. McGregor je ranije procijenio ukrajinske žrtve na 150 hiljada. Istovremeno pukovnik je visoko ocijenio obuku osoblja ruske vojske i odgovoran pristup izvršavanju borbenih zadataka. U novembru je šefica Evropske komisije Ursula von der Leyen citirala ekspertske procjene prema kojima je u sukobu nastradalo više od 100 hiljada ukrajinskih vojnika. Nakon toga ove riječi su potpuno uklonjene sa snimka njenog govora. Pres služba je to objasnila time što je navela da se navedeni podatak odnosi na ukupan broj mrtvih i ranjenih, a ne samo na nastradale vojnike.